أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Danas mi ćemo pričati zašto je Islam najbolja vjera. U svijetu se nalazi nekoliko religija i svaki od njih tvrdi da njihova vjera je najbolja. Neko kaže zato što naša vjera je prva u svijetu, neko kaže naša vjera je stara u svijetu, neko kaže naša nacija je najbolja nacija. Allah ili Bog je odabrao nama za svoje blagodat i zato naša vjera je najbolja. Ali stvar je u tome kako možemo da mi odlučimo koja vjera je najbolje. I na druge strane, da li do sudnjeg dan treba da uvijek pojavi neka religija ili ne. Jedna religija ili jedna vjera mora da bude zadnja do sudnjeg dana. I treba da vidimo šta kaže knjiga od taj vjerovanje. Islam je zadnja religija u svijetu. Islam je prva religija koja tvrdi da ovo je zadnja religija. Islam je prva religija koja tvrdi da sada Božje blagodat je završen. Na primjer, u časni Kur'an Allah kaže Al-Jawma Al-Jawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa razitu lakum al-Islama dina. Danas sam ja za vas uzavršio vašu vjeru i upotpunio svoju blagodat prema vama i izabrao sam za vas Islam kao vjeru. To znači ovdje je časni Kur'an, to je 5. sura 4. ajet, tvrdi da Allah već potpunio svoj blagodat. I kada je on već potpunio, to znači ovo je sada na vrh i ne može kada je nešto bude pun, kada je nešto bude završen, onda ne možemo da damo još nešto. Na primjer, ako jedna religija došao i prošao i taj religija sam nije tvrdio, taj religija sam ne zna da taj je konačna religija i samo sledbenike oni tvrdi, to znači onda ta tvrdnja je slaba i ne možemo da mi vjerujemo ako neko samo tvrdi i nemaju dokaza. Običajni Mesija a.s. on često imao debata sa kršćanima, sa hindusama i uvijek on tražio da bilo šta vi vjerujete treba da donesite dokaz iz svoje knjige. Ako knjiga zašuti, ne kaže ništa i vi tvrdite i onda to znači vi napravite jedna nova vjera. Ako kršćani tvrdi da je kršćanstvo je završeno, onda mora da imaju dokaz iz Biblije. Ako judaizam oni misli da njihova vjera je završena i bolja, oni imaju dokaza. Ako hindusa oni tvrdi, oni treba da imaju od Veda. A časni Kur'an kada bio
časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio, onda Kur'an je tvrdio da ova je zaštitna objava. Bog čuva ovo objava. Bog će zaštititi ovi riječ do sudnjeg dana. A druge knjige nisu tvrdile, a druge knjige nisu bile čuvano kako časni Kur'an bio čuvano. U Bibliji ima dosta promjene, u Vedu isto ima dosta promjene, imaju neki vjerovanje što ne nalazi u njihova knjiga. Zato ostali religije nisu tvrdili, njihova knjiga nije tvrdila, a na druge strane časni Kur'an kaže inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili ova opomena, mi ćemo biti zaštitnik za ovo riječ. I hrišćani do dan danas, ovi njihovi pisac, oni vjeruju da je časni Kur'an je ista kako je bilo prije 1400 godina. I onda kada kažemo neka religija je završena, onda moramo da saznamo kakva on ima odnos sa prethodnim religijama. I časni Kur'an isto priča o tome. Časni Kur'an isto kaže Allah sastavio prethodne učenje od druge religije u časni Kur'an i druge knjige koje je bio potrebno. I na druge strane časni Kur'an nama dadne odgovor zašto bude potreba za nova religija. Kada je prethodna religija ne ispuni potrebe čovječanstvo ali bude neke promjene, onda Allah pošali nova objava. Allah kaže u časnom Kur'anu ma nansakh min ayatin o nunseha nate be khairi minha o misleha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. To znači Allah kaže kogod ajet, ovdje ajet to znači zakon šerijat. I kogod zakon ali šerijat ajet mi promijenimo ili ga u zaboravu potisnemo, sigurno donesimo bolji od toga ili sličan tome. To znači kada dolazi novi zakon, novi šerija, taj šerija mora da bude bolje od prethodni. Kako je ovdje kaže, ako je nešto su zaboravili, prethodni zakon, onda nekad bude kao ponavljanje, isti stvar. A nekad bude potpuno nešto novo. I ako ljudi su zaboravili, i onda Allah donesi taj zakon ili bolji od toga. I zato časni Kur'an kada tvrdi, časni Kur'an ispuni priroda čovjeka. A vi znate, priroda čovjeka ne može da se promijeni. I zato Kur'an je taj objava koja je povezana sa prirodom čovjekom. I to se pokazuje, sada je taj stvar je završen. I onda možda bi neko pitao da li prethodne religije nisu bili prirodne ali nisu ispunili priroda čovjeka. Odgovor je u tome da u tom vrijeme tada oni su ispunili potreba svoje naroda. I mi možemo da kažemo Islam je sada najbolja, Islam je završena religija, ali ostali vjere, oni su bili završene, ali samo do neki određenom vrijeme, za neki period. Nisu bili za uvijek. Kada mi vidimo za
ovo judaizam, nama bude jasno, u Stari Zavjet često govori za osveta. Narod od Musa a.s. stoljećama oni su bili ispod Faraona. I oni nisu znali, nisu podigli svoje glava. Uvijek su bili ponizni, uvijek su bili slabi i tada ovo bio završeno učenje da treba da oni podignu. I zato oni su dobili ova naredba da oni ne smiju da oprosti, nego samo da osveta. Zato Biblija kaže, ako neko udari, vi treba da udarite zub za zub, oko za oko. To znači, ako je bilo kakva povreda, vi treba da tako dadnete, uzimate osveta i vraćate na iste mjere. Ali poslije Musa a.s. kada je prošao vrijeme, ovi Jevrije, oni su bili puno, kao časni Kur'an kaže, summa kasat kulubukum. Nakon toga vaša srca postala su tvrda. Na drugom mjestu isto se Kur'an kaže kao oni su bili kamen. Da oni su uvijek su uzeli osveta. Toliko su bili, postali su tvrdo glave. I kada je došao Isa a.s. onda vi znate njegovo učenje. Kaže, ako neko udari na desno obraz, onda vi ponudite lijevo. Ako bilo šta vi neko traži mantel, dadne si košulje i ako neko nosi tebe da nosiš teret, onda ideš 2-3 mila ili bilo gdje. To znači Isa a.s. nije imao takva naredba da treba da uzimate osveta, nego samo mirno, ljubav i tako dalje. Zato što ovo bio potreba. I tada ovo bi su bili završeni učenje za taj period. I sada, ako je kršćani, oni tvrdi da njihova religija, vjera je najbolje, onda da li mi možemo da postupimo, da li oni slijedi prema tom učenju. Da li ima neki kršćanska država, na primjer sada kako je ovo velike sile Amerika, Rusija, Evropa, bilo gdje, da li ima, ako neko druga država napada protiv njih, onda oni kažu, bujrum, uzimate ovo, naš dio država, uzimate ovo, nego oni uzimaju osveta. Oni vodi ratovi. To znači, ovo sa učenje nisu bili za uvijek. Zato što kada kršćani ne postupaju prema tom učenju, onda to znači ne možemo da vjerujemo ako oni tvrdi da njihova vjera je najbolje. Na druge strane, časni Kur'an kaže وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. A zlo se može uzvratiti istom mjerom. Sada ovo što je bio učenje od Musa a.s. i učenje od Isa a.s. časni Kur'an kako na lijep način rešio taj predmet. Nije pričao samo za osveta, nije pričao samo za oprost. I kaže, imate pravo, zlo se može uzvratiti istom mjerom, a ako neko oprosti i to dovede do popravljanja, njegova nagrada je kod Allaha. 42. sura, 41. ajet. Ovdje se kaže, vi treba da vidite situacija. Ako vi oprostite nekome, možda prvi put pogrešio i onda on ocijeni taj vaš čin i popravi sebe, onda neka oprostite. Ali ako vi vidite da taj osoba zahtjeva kazna, ako bi oprostili,
on bi pravio još nemir u društvu, onda mora da njega kaznite. Sada ne može da bude neka alternativ za ovo učenje. Ovo je završeno učenje. Bilo ovi veliki intelektualci, oni ne može da daju neki bolji rješenja o tome. Kako je Kur'an kaže, da treba da vi vidite prema situacijama. I isto o Islam nama nauči i treba da mi vjerujemo svih poslanika koji su došli prije Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mi vjerujemo sve knjige. A ostale religije, oni su kao nacionalne religije. Biblija samo priča za Izrael, samo za jedna nacija. Isa alejhi selam govorio da ja nisam došao osim za izgubljeni ovce Izraela. To znači Isa alejhi selam, njegova poruka bio samo prema jedan narod. Isto Hindusa Veda priča samo za svoj narod. I svi su rekli kao njihova religija, njihova vjera je istinita, a ostali nisu. Ali časni Kur'an kaže, ako hoćete da budete muslimani, onda ne možete da budete muslimani ako odbijate Isa alejhi selam, ako odbijate Musa alejhi selam, ako odbijate neke druge poslanike. Morate da prihvatite njih da bi postali muslimani. Kur'an od početak obrati prema svih nacija. U početak se kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sva hvala pripada Allahu, gospodar svih svjetova. Ne priča samo za Arab, ne priča samo za musliman, ne priča za jedna nacija. I za časni Kur'an isto govori Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Reci o poslanik, ja sam Allahov poslanik svima vama, prema svi narod. I poslanik bio rahmatul lil alamin, milost za svi svjetova. I tako ovi su neki stvari, neke vrline nama pokazuje da Islam je najbolja religija. I kao ja sam dao ovo nekoliko ajeta, pokazao sam da Islam tvrdi da Islam je završena religija, Božje blagodati je završen, a drugi oni nisu tvrdili. Religija, ako jedna religija tvrdi da je ta je završena, mora da ima dokaz od svoje knjige. Ako knjiga ne priča o tome, onda taj tvrdnja je šuplja. I tvrdnja ne vrijedi ako nema dokaza. I zato ovo su bili, nisam nešto spremao potpuno detaljno da držimo neka predavanje, nego ovo bio nešto kratko da pričam za par važnih stvari za Islam koje se pokazuje da Islam je bolja religija od ostali. Obično ljudi ne čitaju časni Kur'an, iako drugi naši braća, ovi kršćani ili neki drugi koji nisu muslimani, ako oni čitaju časni Kur'an, ni bude jasno da Islam je samo jedna religija koja je globalna religija. Islam je samo jedna religija koja pripada svi čovječanstvo, svi nacije, koje je obratio prema svim nacijama i ovo se pokazuje. Ovo je bio sada Božji plan da na kraje dođe jedan vjera ko obrati prema svim narodima, a prethodne religije nisu obratili prema svim nacijama, svim narodima. I Islam i poruka Islama je prema svima vama i samo je potrebno da mi
učimo, da mi vidimo i onda će biti vama jasno i da budete blizu Islam. I ako bi bili blizu Islama, onda bi sigurno bili blizu svog gospodara. Neka Allah uputi nas svima prema svoj put. Assalamu alaikum wa rahmatullah.